I poštovani gledatelji YouTube kanala Smackdown Hotela Bosnije, dobrodošli u premijernu epizodu ovog mog novog kanala. Nadam se da ćete me podržati u ovom novom kanalu. Idemo match Extreme Rules match između Legendary evo ga, Deadman versus Goldberg. I more, premijerna epizoda je Smackdown Live. Pošto je premijerna epizoda Smackdown Hotela, igraće se na Smackdown Live areni. Normalno, svakako. The Legendary Undertaker versus the Goldberg. Here we go. In Monterrey, Mexico. I evo ga. Goldberg on Smackdown. Ja sam vaš komentator, Ron Zenć. Uh-oh. Idemo, nema šta čekati. Ovo je premijerna epizoda Smackdown Hotela. Biće još porekata, normalno, ovo je novi kanal, ovo je sve novo, ovo ćete sve gledati, sve fino. Će još biti video za će biti svega prvog. A ja dobro da je ovaj gol da sam Undertaker! Ihu! Ha? Iću. Sad. Pa sad ću ići. A iću, a ne jesi da sad. Nice, da sad još. Uh-oh.